Internacionalni univerzitet obišli Tarik Đođić, generalni direktor Al Jazeera Balkans, Goran Milić, doskorašnji direktor vijesti i programa, Abdullah Sidran, akademik i pisac, Ademir Kenović, bosansko-hercegovački režiser i producent i novinar Adnan Rondić. Goste primio rektor, profesor dr. Suad Bećirović sa saradnicima, istakavši da se značaj posjete ne ogleda u činjenici da su ovako eminentni gosti posjetili univerzitet, već da je i sam univerzitet uspio da nakon promocije knjige Čuvar kuća u Bosni Hercegovini organizira promociju i u Novom Pazaru. Internacionalni univerzitet, ozbiljna ustanova s kojom se može sarađivati. Nama je drago što su oni prepoznali našu instituciju, naš internacionalni univerzitet kao instituciju sa kojom se može sarađivati, kao jedna ozbiljna institucija čiji poziv treba prihvatiti. I zbog toga nama je izuzetno drago prvo što su došli i danas što smo imali mogućnost direktno razgovarati i analizirati gdje možemo sarađivati. To je zaista jedan veliki događaj za nas, mene lično i naravno za cijel naš univerzitet. Al Jazeera hoće da prati ovu regiju i sve pozitivne životne procese. Nevjerovatno je, znate, da je ovo neko pričao prije 15 godina, će se ovako nešto dešavati u Novom Pazaru i da će to postati jedna ozbiljna institucija, naučna, sa svim onim problemima koji su to pratili, ali evo, hvala Bogu, od prostora do ljudi, do broja studenata, do ozbiljnosti programa, do broja jezika koji se ovdje upotrebljavaju, sve to izgleda iz malo ranije perspektive kao naučna fantastika i ja od srca čestitam. O utiscima gostiju nakon posjete Internacionalnom univerzitetu i Novom Pazaru u TV i radio emisiji Studentski kutak, premijerno emitovanje u radijskoj emisiji u 10, reprizno na Sandžak televiziji o 20 sati.